Mađarska vlada ima nameru da promeni aktuelne propise kako bi Mađari iz okruženja mogli da poseduju nacionalnu vizu i šengenski pasoš, izjavio mađarski premijer Ferenc Gyurcsány. Časovi fizičke kulture za osnovce u buduće će biti održavani i na klizalištu stadiona malih sportova, odlučeno na sastanku aktiva direktora osnovnih škola. Smrtnost od bolesti srca u posljednjih 10 godina porasla za 20%. U Srbiji godišnje između 10 i 20.000 infarkta. Od jeseni novi sistem naplate parking prostora, karte za parkiranje u trafikama i putem mobilnog telefona. Pratite infoblog Jueko televizije. Lider Saveza vojvođanskih Mađara Jožef Kasa danas boravi u Budimpešti gde se sastao sa mađarskim premijerom Ferencom Gyurcsányem. Tema razgovora je situacija nakon neuspelog referenduma u Mađarskoj po pitanju dvojnog državljanstva kao i zaključci prošlonedeljnog svemađarskog skupa koji je održan u Subotici. Mađarska državna televizija uoči ovog susreta prenela je izjavu premijera Gyurcsánya kojom on otkriva nameru vlade da promeni aktuelne propise kojima bi Mađari iz okruženja mogli da poseduju nacionalnu vizu i šengejski pasoš što bi im omogućilo nesmetan ulazak i kretanje u zemljama Evropske unije. Premijer Gyurcsány istovremeno je ostao energičan u stavu da Mađarima iz dijaspore ne treba omogućiti status dvojnih državljana, ali je podržao sve njihove težnje za autonomijom u domiciljnim državama, nazivajući takva stremljenja izuzetno pozitivnim. Jožef Kasa, iako nezadovoljan ranijim premijerovim stavovima po pitanju uvođenja dvojnog državljanstva, kao i kompletnim držanjem aktuelne vlasti u Mađarskoj prema ovom pitanju u oči referenduma, jučerašnju Gyurcsányovu izjavu kao i njegove predloge okarakterisao je dobrom osnovom za današnje i buduće pregovore dijaspore i matice. Lider Saveza vojvođanskih Mađara u Budimpešti boravi u ime foruma mađarskih partija i organizacija iz dijaspore koji je osnovan prethodne sedmice u našem gradu. Kasa će se u glavnom gradu Mađarske sastati sa predsjednikom Republike Ferencom Madlom, predsjednicom parlamenta Katalin Szili i ministrom spoljnih poslova Ferencom Somogyijem. Posle uvođenja poreza na dodatu vrednost u Srbiji se za građane ništa spektakularno nije promenilo, niti se na tržištu desilo nešto dramatično, izjavio je direktor Poreske uprave Vladimir Ilić. Iako su prvi utisci građana o efektima PDV-a različiti, zbivanja na tržištu su očekivana jer je u sličnoj atmosferi proteklo uvođenje tog poreza i u drugim zemljama, u kojima je također na početku bilo i nesnalaženja. Poskupelo je oko 13% proizvoda na koje se do 31. decembra nije plaćao porez na promet, a sada se na njih obračunava PDV i to uglavnom po nižoj stopi od 8%. Istovremeno naniže su u proseku za 2%, koliko je opšta stopa PDV-a manja od ukinutog poreza na promet, korigovane cene oko 80% roba, a ostalima je cena nepromenjena. Ilić je naglasio da zabrinjava poskupljenje komunalnih usluga za koje je nadležna lokalna samouprava, naglašavajući da su cene usluga nekih lokalnih javnih preduzeća, pre svega javnog prevoza, grejanja, parkinga i zakupa, značajno povećane i da se ne mogu opravdati uvođenjem PDV-a. Ilić je istakao da za te cene nije nadležna vlada Srbije i da bi zato trebalo da reaguje lokalna samouprava. Danas je održan prvi sastanak aktiva direktora osnovnih škola u ovoj godini. Pored razmatranja finansijskog plana za 2005. godinu, pokrenute su i neke od inicijativa na poboljšanju funkcionisanja školstva u našoj opštini. U buduće, zajedno sa učiteljima i nastavnicima, đaci osnovnih škola u vreme nastave, časove opšte fizičkog obrazovanja obavljaće na klizalištu stadiona malih sportova. Smatram da bi jako dobro bilo i pozitivno ovo što pokreće u opštini. Slažem se. Zbog čega? Pa da se ne smrzavaju roditelji ovako što se ja smrzavam s mojom decom ovdje, pošto ne znam da kližem, a želim da oni nauče da kližu. Inicijativa iz javno-komunalnog preduzeća Stadion da se klizalište ustupi besplatno osnovnim školama naišla je na radost najmlađih. Zato što se kližemo. Volim da se kližem. Lepo mi ovde. Volim da bi upoznala nove drugare i da naučim da se kližem. Pored funkcionisanja zajednice osnovnih škola, aktiv direktora je razmatrao i finansijski plan za 2005. godinu. Svaka škola će dobiti svoj godišnji plan i naravno sa tempiranjem isplata, sa povećanjem procenata isplata i tako će moći da napravi svoj neki budžetski plan uži. Nakon povećanja cena autobuskih karata u gradskom i prigradskom saobraćaju, opština će i dalje finansirati veći deo mesečnih karata đaka,
što godišnje iznosi 28 miliona dinara. Od toga roditelji plaćaju mesečno 800 dinara, više u odnosu na prethodnu godinu za 50 dinara. Za đake sa više od dve slabe ocene participacija ne važi. Registracija izbeglica iz Republika bivše Jugoslavije koje borave u Srbiji biće produžena do 25. januara, saopštio je juče Komesarijat za izbeglice. U saopštenju se ističe da samo izbeglice koje se odazovu registraciji mogu zadržati izbeglički status. Kako saopštava Komesarijat za izbeglice, registracija će se i dalje obavljati na punktovima za registraciju koji se nalaze u svakoj opštini svakog dana osim nedelje od 9 do 17 sati. Smrtnost od bolesti srca i krvnih sudova u našoj zemlji porasla je u proteklih 10 godina za više od 20%. Svaki drugi smrtni slučaj posljedica je nekog od kardiovaskularnih oboljenja, a godišnje se, prema podacima Centra za prevenciju i kontrolu nezaraznih bolesti Instituta za zaštitu zdravlja Srbije, Batut, u Srbiji registruje između 10.000 i 20.000 infarkta srca. Vojvodina prednjači u našoj zemlji po smrtnosti od kardiovaskularnih oboljenja i posljedica istih. Više od 50% svih smrtnih ishoda su posljedica kardiovaskularnih bolesti i iza toga dolaze zloćudni tumori. Zašto je to baš tako? Verovatno razlog treba potražiti u načinu života i u navikama, odnosno bolje rečeno u lošim navikama. Najalarmantnija je činjenica da od kardiovaskularnih bolesti sve više oboljevaju mlade osobe, a prevenciji niko ne pridaje mnogo značaja. Prvi simptomi oboljenja srca su povišeni krvni pritisak, osjećaj nelagodnosti i nedostatak vazduha, pritisak u grudima i teško disanje. Od akutnog infarkta srca u Vojvodini je stopa smrtnosti preko 120 na 100.000 stanovnika godišnje, čime se mi svrstavamo praktično u neke evropske vrhove, loše vrhove, po broju umrlih od akutnog infarkta srca. Ishrana našeg stanovništva usmerena na masti umjesto na ugljene hidrate, na belančevine, jer zbog nemaštine naši ljudi jedu hranu koja će ih što brže i na što duže vreme zasititi. Dijabetes i stres su među vodećim uzrocima kardiovaskularnih oboljenja, kao i pušenje, ali i odsustvo rekreacije. Novi naplatni sistem za parkiranje trebao bi da zaživi na jesen. Građanima bi bilo omogućeno da karte za parking kupe u trafikama ili plate putem mobilnog telefona. Ovaj sistem bi svakako trebao da uvede red u saobraćaju parkiranja i bilo bi onemogućeno dugo zadržavanje vozila na jednom mestu od propisanog. Taj novi naplatni sistem, to znači da se ograničava se zadržavanje u centralnoj zoni grada. Znači, više u užem centru grada bit će odrađeno, sad još ne znamo tačno, dve ili tri zone će biti odrađeno, gde će biti limitirano, odnosno ograničeno zadržavanje na jedan, dva, odnosno na tri sata. Šta se dobije na ovaj način? Ovaj način se dobije se to da nećeš moći tokom cijelom dana na istom mjestu da se zadržavaš, odnosno da parkiraš svoje vozilo. Samim tim bit će veća frekvencija vozila u užem centru grada, znači bit će mogućnosti za vozačima putničke automobila da nađe slobodno parking mjesto u centru grada. Cene nekih proizvoda na subotičkim pijacama su i dalje niže u odnosu na druge gradove. Kupci za kilogram karfiola izdvajaju 30 dinara, dok u Beogradu i Zrenjaninu karfiol košta oko 150 dinara. Cvekla u Subotici košta 15, dok u Beogradu i drugim gradovima 30 dinara, crni luk je 15, a u drugim gradovima 30 dinara. Cene južnog voća su izjednačene, tako recimo kilogram banana staje 55, a limuna 60 dinara. Šumska uprava je uradila sve da se unište legla gubara u subotičkim šumama. Ova štetočina napala je drveće prošle godine u jesen, ali nije izazvala veće štete. Kako saznajemo od Nikole Dokmanovića iz Šumske uprave Subotica, mjesec u kome se gubari legu jeste mart. I uzevši u obzir sve mere koje su preduzete za zaštitu šuma, Dokmanović ističe da ne očekuje ove godine slične probleme. Animirani američki film Neviđeni još uvek možete pogledati u Zvezdi od 17 časova. Od danas se u bioskopu Zvezda prikazuje i nastavak popularne američke komedije Bridget Jones, Na ivici razuma. Nastavak filma okuplja istu glumačku ekipu koju čine Renée Zellweger, Hugh Grant i Colin Firth. Projekcije su od 19.21 čas.
Novi film Nikolasa Cagea je na repertuaru bioskopa Kozo. Radi se o američkom filmu Nacionalno blago koji se prikazuje od 18, 20 i 22 časa. Pored Nikolasa Cagea u filmu glume i Diana Kruger i Harvey Keitel. Zbog radova na elektroenergetskim objektima struje sutra neće biti od 9 do 13 časova u Subotici u sljedećim ulicama: Petra Popovića Age, Aleksandra Kokića i Josipa Andrića. Bez električne energije sutra će ostati od 9 do 12 časova i stanovnici Alekse Šantića u Železničkoj ulici sa okolinom. U nastavku infobloka da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Meteorolozi za sutra najavljuju osetno hladnije vreme sa povremenim jakim severnim vetrom. U većini krajeva će biti suvo. Jutarnja temperatura će iznositi 1, a maksimalna dnevna 5 stepeni, dok će pritisak biti oko normale. Na kraju još jednom najvažnije vesti dana. Mađarska vlada ima nameru da promeni aktuelne propise kako bi Mađari iz okruženja mogli da posjeduju nacionalnu vizu i šengenski pasoš, izjavio mađarski premijer Ferenc Gyurcsány. Časovi fizičke kulture za osnovce u buduće će biti održavani i na klizalištu stadiona malih sportova, odlučeno na sastanku aktiva direktora osnovnih škola. Smrtnost od bolesti srca u posljednjih 10 godina porasla za 20%. U Srbiji godišnje između 10 i 20.000 infarkta. Od jeseni novi sistem naplate parking prostora, karte za parkiranje u trafikama i putem mobilnog telefona. Poštovani gledalci, bilo je to sve što vam je informativna redakcija Ju Eko televizije pripremila za danas. Hvala na pažnji i ostanite dalje uz naš program.